Dobroveče, pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. Danas je 26. april 2021. godine. Juče je Staropazovačku opštinu obišao ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović. Ministra je dočekao predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović i izrazio veliko zadovoljstvo što Staropazovačka opština ima podršku vlade i ministarstva u realizaciji velikih infrastrukturnih projekata. Razlog dolaska bilo je dalje ulaganje u putni pravac Stara Pazova-Stari Banovci, a tom prilikom su najavljeni i novi projekti. Rekao je da velika privredna razvijenost zahteva dobru i kvalitetnu infrastrukturu i da se oko 60% bruto domaćeg proizvoda napravi upravo na prostoru između Beograda i Novog Sada. Sastanak i dalji razgovor predstavnika lokalne samouprave i ministra o značajnim projektima za opštinu nastavljen je u opštinskom odboru Srpske napredne stranke u Staroj Pazovi. Prelazimo na agencijske informacije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen razgovarali su u Briselu o ubrzavanju eurointegracionog puta Srbije kroz primjenu nove metodologije pristupanja, kao i kroz ubrzanje reformskih procesa, naročito napretka vladavine prava u Srbiji. Predsjednik Vučić se sastao u Briselu i sa Evropskim komesarom za proširenje Oliverom Varhelijem. Nakon toga sastao se sa šefom diplomatije Evropske unije Josepom Boreljom. Ministar financija Siniša Mali je najavio danas da će 6. maja svim penzionerima u Srbiji biti isplaćeno prvih 30 evra iz trećeg paketa pomoći države, a da će 12. maja početi isplata svim punoletnim građanima koji se do tada budu prijavili. Mali je rekao da prijava za pomoć 30 plus 30 evra počinje 28. aprila na portalu Trezora i da je postupak isti kao što je bilo i prijava za pomoć od 100 evra prošle godine, kao i da se građani jednom prijavljuju za pomoć koja će biti isplaćena iz dva dela u maju i novembru. U Srbiji je prema poslednjim podacima bitku sa COVID-om izgubilo 30 pacijenata. Potvrđeno je 1987 novih slučajeva zaraze od 11.500 testiranih uzoraka. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar je izjavio da je analizom od hospitalizovanih koja je rađena tokom vikenda utvrđeno da ima i onih koji su se zarazili između dve doze, ali to, kaže, samo pokazuje da oni nisu ispoštovali mere. Ministar objašnjava da je verovatnoća da na bolničkom lečenju završe građani koji su primili obe doze vakcine, a ipak se zaraze virusom mnogo manja, a iako se desi, klinička slika je lakša. Novi kontingent od pola miliona doza vakcina protiv virusa korona kineskog proizvođača Sinopharm stigao je danas u Srbiju. Avion sa vakcinama sleteo je na beogradski aerodrom Nikola Tesla, a dočekale su ga premijerka Ana Brnabić i ambasadorka Kine u Srbiji Chen Bo. Sa današnjom isporukom u Srbiju je iz Kine do sada stiglo ukupno 3 miliona doza Sinopharm cepiva. Prema najnovijim podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, na teritoriji Staropazovačke opštine tokom vikenda je evidentirano 43 novozaraženih, dok je broj aktivnih slučajeva 376. Broj zaraženih opada, trenutna epidemiološka situacija na lokalu je zadovoljavajuća, kažu u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Narednih dana zainteresovanim sugrađanima koji su se prijavili putem e-uprave na raspolaganju će biti Sputnik V vakcina, Pfizer-BioNTech i kineski Sinopharm. Prepodne na vakcinalnom punktu na pazovačkim bazenima vršena je revakcinacija ruskom Sputnik V vakcinom, kada je drugu dozu primilo 180 sugrađana. Za utorak je planirana revakcinacija 160 osoba koje su se vakcinisale ruskom i kineskom vakcinom.
Opštinska izborna komisija primila je prve kandidature za članove saveta mesnih zajednica u opštini Stara Pazova. Predsednik izborne komisije je Zoran Uzelac, a njegov zamenik Vesna Jovanović. U opštini Stara Pazova funkcioniše 10 mesnih zajednica, a svoje kandidature danas je predalo 9 lista građana za sve mesne zajednice osim za Novu Pazovu. Izbori za članove saveta mesnih zajednica u opštini Stara Pazova su raspisani 19. aprila. Od 20. su počele da teku izborne radnje. Predaja lista kandidata je moguća do ponoći 28. aprila. Izbori će biti održani u nedelju 23. maja ove godine. Informacije iz kulture u Staropazovačkom bioskopu danas i sutra na repertuaru su dva filma. Od 17 časova animirani dečiji film Raja i poslednji zmaj, a od 19 se prikazuje naučno-fantastični film Posadnik u režiji Brendona Kronenberga. Cena ulaznice je 250 dinara, a projekcijama publika može prisustvovati uz poštovanje propisanih mera prevencije protiv COVID-19. Servisna informacija, zbog planiranih radova na elektromreži, sutra od 9 do 14 časova bez struje će biti naselje Surdok i to u sledećim ulicama. Ulica Cara Lazara od brojeva 15 i 20 do kraja, zatim Sonje Marinković, Rade Smuđe, ulica Zlatoje Malog, Partizanska, Dušana Čankovića, također ulica Slankamenački put. Na redu je sport. U 30. kolu Srpske lige grupa Vojvodina Omladinac je u Belegišu poražen od Radničkog iz Zrenjanina sa rezultatom 3-2. Dunav je na svom terenu odigrao nerešeno sa Pančevom rezultatom 1-1, dok je utakmica između Jedinstva i Vojvodine 1928 odigrana u Perlezu završena rezultatom 0-0. Na tabeli Omladinac se nalazi na 9. mestu, Jedinstvo na 14. a Dunav na 19. U 27. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Sremac je pobedio Crvenu zvezdu u Novom Sadu, a rezultat je 4-2. Radnički je u Novoj Pazovi poražen od Novog Sada 1921 sa 1-0. Podunavac je u gostima porazio Indeks iz Novog Sada sa 1-0, a Jadran je u Golubincima izgubio od Slobode iz Donjeg Tovarnika rezultatom 3-0. Na tabeli Podunavac se nalazi na 7. mestu, Radnički na 13., Sremac na 14., a Jadran na 17. mestu. Sutra umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom ili pljuskovima, a moguća je i pojava grmljavine. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 5 do 9, a najviša od 11 do 18 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatan ostatak dana. Doviđenja.